Putnici koji međunarodnim vozovima putuju na relaciji Beograd-Bar od danas će se manje zadržavati na granici. Na rekonstruisanoj stanici u Bijelom polju službenici granične policije dvije države zajedno će kontrolisati putnički i teretni saobraćaj. To je, kažu ministri saobraćaja Crne Gore i Srbije, značajan korak ka boljoj saobraćajnoj povezanosti. Sve što smo mogli da uradimo i da pokrenemo od bukvalno mrtve tačke, niko se nije osvrćao na željeznicu godinama unazad. Mi smo to u potpunosti preokrenuli i rekli da će željeznica da bude apsolutni fokus i vode nas je jedan dokaz u tom pravcu. Mi smo u Srbiji rekonstruisali deo do Valjeva i sada smo u okviru plana rasta za Zapadni Balkan smo prijavili, odnosno tražili smo da se finansira projekat nastavka pruge. On je kod nas skoro 210 km, izvinjavam se, od Valjeva do Vrbnice i to je pruga Beograd-Bar. Tako da ćemo mi u okviru naših projekata koje ćemo raditi, nama je ova pruga na prvom prioritetu. Ovo će omogućiti da teretni vozovi putuju bar sad vremena kraće od Luke Bar, ali će i sigurno privući više putnika na jednoj međunarodnoj putničkoj liniji u regionu, vezi između Beograda i Podgorice i dalje ka Primorju. I u Crnoj Gori će uskoro početi rekonstrukcija pruge. Rekonstrukcija Lutovo, Bratonožić i Biočet uključuje sanaciju 12 čeličnih mostova, 8 tunela. Sredinom sledeće godine, kao što sam već i rekao, počeće izgradnja, rekonstrukcija, odnosno pruga od Bara do Golubovaca. Sad u avgustu ćemo da apliciramo kroz Western Balkan Investment Framework, to je fund od strane Evropske komisije, za rekonstrukciju poteza od Golubovaca do Trebišice. Moderna željeznička stanica u Bijelom polju finansirana je iz evropskih fondova. Cilj Evropske unije je da do 2030. udvostruči putnički željeznički saobraćaj, dok će teretni uvećati za minimum 30%. Zato ohrabruju zemlje Zapadnog Balkana da koriste novac Evropske unije kako bi osavremenila željeznički saobraćaj. Željeznički transport igra ključnu ulogu u oblikovanju evropske budućnosti. Uz željeznicu prevoz je i pametniji, bolje povezan i čistiji, jer emitovanje štetnih gasova u željezničkom saobraćaju svega 0,5%. Novca za investicije ima, željeznica nam je prioritet. Ministri su danas na bilateralnom sastanku razgovarali i o završetku autoputa koji će povezati dvije države. Iz Srbije najavljuju da će dionica do Požege biti gotova do kraja godine, dok će se Crnom Gorom uskladiti nastavak radova do Boljara. Ono što je izvjesno jeste da će i na ostalim graničnim prelazima otvarati zajedničke kontrolne punktove. Mi ćemo naravno na tom autoputu imati integrisan granični prelaz, to imamo na svim novim putima sa svim državama, ali smo pričali o tome da napravimo jedan integrisan granični prelaz upravo ovde, na ovom putu koji je sada postojeći, kako bismo skratili čekanje ljudi, kako se dva puta ne bi vršio carinski pregled, da bude nešto kao što je sada ovde na ovoj željezničkoj stanici. Ministri su najavili da će kroz zajedničku kompaniju SMATSA u budućnosti više novca investirati u osavremenjavanje i poboljšanje saobraćajne i vazduhoplovne povezanosti između Srbije i Crne Gore.